se tiče upotrebe vozila. Upravo ove miniuseve smo kupovali zbog toga što saobraćajna studija je dokazala da mobilnost stanovništva, odnosno tokovi, se vrlo brzo, vrlo dinamički se mijenjaju. Znači, mi ćemo njih upotrijebiti upravo tamo gdje će to biti potrebno. Ne na konkretnoj liniji, da kažemo na toj ili nekoj drugoj liniji, nego gdje god tokovi putnika to budu zahtijevali. S druge strane, zašto i ovo je deo jedne velike celine koje se zove pravljenje troškovne efikasnosti čitave organizacije bitno. Budući ticketing sistem koji delimično se zove i elektronsko praćenje saobraćaja u realnom vremenu podrazumijeva konkretno i konstantno praćenje šta se dešava sa gužvama, da prevedem svakodnevni jezik, da mi koristim neke saobraćajne termine. Pa kad vidimo da broj putnika i frekvencije na određenoj liniji ne zahteva upotrebu većih prevoznih sredstava, onda će uputiti minibuse. Praktično, novi ticketing sistem će dati mogućnost poduzeću da ono što je rađeno u toku studije, kada se sećate, a nekad vas su patili ovo održavanje od samog početka, od same izrade studije i merenja saobraćaja i tako dalje, merenje putnika za dosta puta, da sad to skratimo na jednu novu činjenicu, to je da će ovaj ticketing sistem koji će biti uveden, ne znam, pristupali sa potpisivanjima različitih međunarodnih ugovora, praktično će ljudi u preduzeću imati alterne dnevno analizu, dnevne studije o tome šta se dešavalo ili na kojim linijama. Znači, praktično jedan od ovih autobusa može da bude na liniji broj 16 u 10.15 polazak, na liniji broj 1 u 13.15, dakle pratit će se gdje je on potreban i gdje može da se udene. Tako će biti praktično na svim linijama. Ovi su neke kockice jednog mozaika, znači celokupnu sliku vidjet ćemo u budućnosti. Povlačimo neke poteze i kupovinu novih vozila, znači što se tiče strukturnog odnosa. S druge strane, modernizacija i praćenje saobraćaja u realnom vremenu, da bi kasnije dobili jednu pravu sliku o tome šta se dešava i optimizirali upravo taj